30. novogodišnji turnir u malom fudbalu koji se održava u hali Mladenovačkog sportsko-rekreacionog centra ušao je u završnu fazu. Prema rečima organizatora, ovaj turnir je po kvalitetu ekipa učesnica najbolji do sada. Mogu slobodno da kažem da od 16 ekipa koje su se kvalifikovale za eliminacije, 12 ekipa slove za favorite, što kažem do sada zaista nije bio slučaj. Mladenovačka publika zaista ima prilike da uživa u fenomenalnom, fantastičnom fudbalu. Najatraktivniji mečevi tek predstoje, ističu organizatori. Da podsjetim još jednom, ljubitelje fudbala, ima svaka ekipa nakon kvalifikacije ima pravo da u svoje redove dovede dva fudbalera. To su obično najbolji, najkvalitetniji reprezentativci i ono što će se dešavati u narednih 3-4 dana u Mladenovcu biće izuzetno kvalitetno, izuzetno značajno za nas kao organizatore i nadam se da, inače je sam utisak da ni kvalifikacije nikada nisu bile bolje, a da ne govorim o ovim eliminacijama. O kvalitetu turnira govori činjenica da je nekoliko ekipa favorita ispalo u prvom delu turnira. Nisu uspjeli da se kvalifikuju svojim grupama, to nažalost zbog žreba, zbog ne možete uvek sve da predvidite, desilo se da u 2-3 grupe zaista imamo sastav od 4-5 ekipa koje su slovile ne samo za dalji plasman, već i za osvajanje turnira. Turnir je do sada obeležila i fer igra na terenu. Mali broj, rekao bih, kaznenih ili poena u žutim kartonima, crvenim kartonima, što govori da se igra izuzetno kvalitetan fudbal, fair play apsolutno na najvišem nivou, a na nama je samo da svi zajedno uživamo, a ja da iskoristim priliku pre svega da svim našim ljubiteljima sporta i svim građanima čestitam novogodišnje božićne praznike, da svima njima i njihovim porodicama poželim puno zdravlja pre svega i daleko uspešniju 2019. godinu, a mi da se pripremimo za samu završnicu i ovde, nadam se, u prepunoj sali sportskog centra uživamo u majstorijama na Petoparcu. Finalne utakmice na novogodišnjem turniru biće odigrane 15. januara.